Klub za starija lica na Bulevaru Oslobođenja otvoren je kako bi sugrađani u ovom delu Novog Sada imali adekvatan prostor za druženje i kako bi kvalitetno provodili vreme. Dnevno ovde može da boravi 80 osoba. Rad je organizovan u dve smene, pet dana sedmično. Mi smo zajedno sa gerontološkom centra uspeli da osposobimo i 19. klub na teritoriji grada Novog Sada. Ono što je dobra priča za penzionere u Novom Sadu, da će grad u budžetu za 2019. očekujem da ćemo 27. decembra imati skupštinu grada, juče smo na veću usvojili budžet grada Novog Sada, imati pojačane izdvajanja iz budžeta za naše penzionere, pre svega bit će novčana pomoć za najugroženije penzionere sa najmanjim penzijama i plus nastavit ćemo čitav niz ili čitavu lepezu podrške za penzionere od odlaska u banje, letovalište, druge aktivnosti, sve ono što je grad i do sad radio, ovo ćemo raditi sad u jednom većem intenzitetu. Plus, kažem, ponavljam, ponovit ću, odnosno podrška i za penzionere sa penzijama do 15.000 dinara, odnosno najugroženijim će dobiti posebno jednokratnu novčanu pomoć od strane grada Novog Sada. Inicijativa za otvaranje novog kluba penzionera potekla je od Udruženja penzionera grada i mesne zajednice Narodni heroji. Grad je obezbedio prostor i opremu, a učestvuje i u ostalim finansijskim troškovima. Osnovni cilj rada klubova je prevencija starenja kroz razne kulturne, zabavne, sportsko-rekreativne, humanitarne, zdravstveno-preventivne aktivnosti. Zahvaljujući radu klubova uspevamo da naše korisnike što duže zadržimo u njihovom prirodnom okruženju sa svojom porodicom gde se osjećaju najsigurnije i gde su najvoljeniji. Još jednom hvala gradu Novom Sadu na još jednom klubu. Novi Sad je po broju stanovnika lokalna zajednica sa najvećim brojem klubova za starija i odrasla lica. Njihov ukupan kapacitet je 1170 stolica, a 6 klubova nalazi se u prigradskim naseljima.